من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأولاده وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hvala Allah, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Jedna od njegovih blagodati jeste što se u slobodi, potpuno slobodno okupljamo na mjestu sa kojim je on uzvišen i najviše zadovoljan, a to su mesdžidi, to su Allahove kuće. Pa možemo na ovim mjestima da učimo našoj vjeri, da ono što naučimo, ako Bog da to prenesemo i pokušamo da u svome životu bare malo primijenimo. Sa predavanja, bilo kojeg predavanja, bilo kojeg hutbe i bilo kojeg vaza, nikad nećemo sve ponijeti. Čak ni mi koji govorimo, da nas se pita da ponovimo predavanje, ne bi ga mogli u originalu isto ponoviti. Svaki vaz, svaki govor, svako predavanje ima svoju emociju. Zato hvala Allahu koji je spustio uputu u naša srca, pa mi tu emociju osjetimo. Kad dođemo na predavanje, dođemo na mjesta na kojima se Allah veliča i uči se o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Salavat i selam, mir i spas neka su na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede radeći dobra djela, slijedeći Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sve do sudnjega dana. Draga moja braćo, din islamu i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Posebna mi je čast što večeras ima priliku ponovo da govorim iz ovog posebnog mihraba, ovog mjesta borbe, kako je sam nazvan. Tabački mesdžid je nešto posebno. Nekada insan, dok je mlađi, te stvari ne razumije, kasnije kako vrijeme prolazi i svaki put i sve više i više osjeti šta znači ovaj mesdžid. Šta on znači insanu, šta znači čovjeku. Imajmo na umu da iz ovog mesdžida su mijenjani sistemi. Pod navodnicima možemo kazati, rušeni su nevjernički sistemi. Iz ideja koje su pronikle iz naše plemenite vjere, ali preko ljudi koji su ovdje učili vjeru u ovom mesdžidu. Imajte to uvijek na umu. A se nalazimo na jednom posebnom mjestu. I to posebno mjesto će, ako Bog da, svjedočiti za nas na sudnjem danu. Zato zahvalimo Allahu što nas je Allah počastio, pa je naše srce vezano četvrtkom, evo i za jace, za ovo mjesto. Imajmo to uvijek na umu. I Allahu zahvaljujemo na tome. Znači, gospodar je kazao, ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati. Zato neka je sva hvala i zahvala samo uzvišenom gospodaru. Prije nego što pročitamo današnji hadis i išta počnemo govoriti, da se sjetimo imama Buhari jednom dobom ili fatihom, redanu lahi ta'ala al-fatiha. Poglavlje nosi naziv Imam se pri učenju bajramske hutbe okreće svijetu. I dalje smo u poglavlju koji govori o bajramu, bajram namazu i ono što se veže za bajram. Dakle, imam se pri učenju bajramske hutbe okreće svijetu. Ebu Said al-Hudri radijallahu anhu kaže u uvod ovog hadisa, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem stajao je okrenut prema prisutnom svijetu, prema prisutnim narodu koji je slušao hutbu. I uvijek bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi se obraćao ljudima, obraćao bi se cijelim svojim tijelom. Okretao bi se tako. Jer to znači poštovanje prema nekome. Prema onome kome govoriš, onaj ko te sluša. Zamislite sada kada bi se ja okrenuo kao u namazu i održao odlično predavanje. Međutim, to ne bilo poštovanje prema onima koji slušaju. U namazu je drugo, u namazu se svi okrećemo u istom pravcu. Međutim, kada se obraćamo jedni drugima, ovdje vidimo da nas Allahov poslanik to uči, kaže Ebu Said, dakle, uvijek kada bi se obraćao, okretao bi se cijelim tijelom prema nama. I to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao ljude, kada se vide na ulici, kada pričaju, kada razgovaraju, da se uvijek cijelim svojim tijelom okrenu prema osobi, prema insanu. Pa čak, dakle, cijelim svojim bićem, dakle, da mu se posvetiš,
Kao što znamo onaj primjer, kad jedan od ashaba došao je pitao poslanika, jesam ti ja najdraži? Šta mu kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem? Nabrajamo ljude, pa jednog, pa drugog, pa petog, pa desetog. Kaže ovaj, nemoj poslanić, nemoj više nabrajat. Pa kaže, bojim se da neću. Možda me i nema na spisku. Zašto? Jer se poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, uvijek i svakome predavao posebnu pažnju. Kao da mu je on najdraži, kao da mu je on najvažniji, najznačajniji. Okretao bi se cijelim tijelom. Mi tu imamo situaciju vidjeti svako od nas kada se rukujemo sa nekim. I to je znak od takvog čojstva. Kada se pogledamo u oči. Znači da nemamo ništa, ne krijemo jedan od drugog. Insana kada je stid nekoga, ali tako dijete kad nešto pogriješi pred roditeljem, onda obori glavu. Zbog stida ne smije da gleda roditelja. Zato što ga je stid, što je neki zija, neki belaj napravio. Ali kad gledaš nekoga u oči, dakle to je posebno daješ do značenja tom čovjeku. I zato imamo na umu kada se rukujemo uvijek da gledamo oči jedni drugima. To je znak poštovanja. I Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem to nas uči. Imamo ljude koji tako dođu, ovako se rukuju, okrene glavu. Ja uvijek imam običaj da mu stisnem ruku i ne pušta dok ga ne pogleda u oči. To je jedini način da se on trzne da vidi šta je uradi. Nek mu bude to neki tako. Opomena. Imamo to na umu. To je znak poštovanja. Kada vas neko ne gleda u oči, a rukuje se s vama, to je ono samo red da radi. Samo dati ruku da prođe. Allahov poslanik nas ne uči tako. Sallallahu alejhi ve sellem. On nas uči da okrenemo se čovjeku. Cijeni svojim tijelom, bićem, da mu posjetimo pažnju. Ako je to selam, ako je to ono kratko, samo na ulici se vidimo. Opet zastanemo na trenutak. Mi to imamo. Alhamdulillah. Ali trebamo to da još više emocije u to ugradi. Hadis koji nam je na redu, 976. pričao nam Ebu Nuaym, njemu Muhammed ibn Talha, prenoseći od Zubejda, on od Šabija, ovaj od Bera, koji je rekao, vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam izašao je na Bekiju, Musallu, na dan Kurban Bajrama i klanjao je dva rekiata Bajram namaza. Onda se okrenuo prema nama i kazao, prvi obred u ovom našem danu jeste da počnemo sa klanjanjem Bajram namaza. Zatim da se vratimo svojim kućama i zakoljemo kurbane. Pa ako bude tako radio, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, taj slijedi naš sunnet. Taj slijedi naš sunnet. Sunnet ummeta. Ako bude zaklao kurbane prije, kaže Allahov poslanik, to je nešto što je on požurio radi svojih ukućana. To nije nikakva kurbanska žrtva. Dalje nastavlja prenosioc, kaže, neko ustada i reče, Allahov poslaniče, ja sam već zaklao kurban, ali imam jednu mladu kozu u 8. mjesecu, koja je bolja od jednogodišnjeg bravčeta. Zakolji je, ali takvo klanje neće biti dozvoljeno nikome poslije tebe, odgovori Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Čitajući i slušajući hadise Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, potrudimo se uvijek da razmišljamo o njima. Kakav god hadis da čujem, duži i kraći, o bilo kakvoj temi da govori, uvijek mu se posvetimo. Razmišljajmo malo dublje o hadisu. Vratimo se u mjesto, vrijeme, okolnosti, zamislimo da smo mi ashabi. I da poslanik sallallahu alejhi ve sellem obraća se direktno nama. Jer je poslanik među nama živ. Mi u to vjerujemo. Kad se govori njegove riječi, kad živimo njegov sunnet, kad ga oživljavamo, to je život poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je to od nas tražio. I na nama je da to sprovodimo u svome životu. Zato kada čitamo, uvijek imajmo to na umu. Kada učiš Kur'an, uči ga kao da se tebi objavljuje. Posvijeti mu pažnju. Isto je sa hadisom Allahov poslanika. Kao da se tebi i meni Allahov poslanik obraćao. Kao da smo mi u masi, među ljudima, u halki. I Allahov poslanik dakle, obraća se nama i govori nam to. I pokušajmo da razumijemo okolnosti u kojima je Allahov poslanik djelovao sa ljudima. Ljudi se bavili raznim poslovima. Bili su trgovci, bavili se poljoprivrednom, stočarstvom, neki su bili zanatlije. Ali svi oni su našli mjesta i vremena da uči o vjeri.
naučio islam. Pa su dolazili u kuću, odnosno u mesdžid, džami Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i učili su islam, učili su vjeru. Jedno je kada mi dođemo sada kući i pogledamo predavanje na internet. U tome jeste fino i treba da se insan obrazuje, da nešto nauči. Međutim, ne smijemo zapostavljati ova živa sjela, žive halke. Ovdje je bereket, braće i sestre. U ovome je bereket. Kada meleki svojim krilima natkriju ovo sjelo. Ja sam nekada razmišljao ovi naši velikani umeta, koji su prije 1000 godina živjeli. Pa su pisali na tomove knjiga. To su tomovi tome. Tu danas niko ne može toliko napisati. Jedan čovjek, recimo. A znamo koliko su morali putovati. Po mjesec, dva, pola godine ode od kuće, ode traži znanje. Provjerava hadise. Pita, jel tako? Ja sam razmišljao da su ti ljudi živi danas. Da li bi isto toliko mogli da napišu? Ili možda više? Pa ja smatram da ne bi. Zato što mi danas iz udobnosti, jel tako, svoje kuće, možemo da do mnogi informacija dođe. Provjerimo, hadis, je li ovakav ili onakav, tako, internet, sve prije, cijeli svijet u kući. Nemamo bereketa u kretanju. Nemaš bereketa u druženju sa ljudima. Se zatvoriš među četiri zida, ti si izolovan. E ovo je bereket. Kada dođemo na druženje, dođemo na halku, dođemo na predavanje. Ne moramo ništa naučiti. Nas u profesor naši tako govor. Ništa ne moraš naučiti na predavanju, na džumi, na hudbi. Ništa ne moraš zapamtiti. Ali onaj osjećaj koji si imao u tom trenutku može da te prati cijeli život. Koji si može u toku predavanja na neki ajet, na neki hadis, na neku izreku nekoga, predavača, da je tvoja emocija drugačije odreagovala. Da se upalila tvoja emocija. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem svakim svojim postupkom je odgajao ashab. Svaki njegov postupak je bio odgojnog karaktera. U svakom trenutku. I kroz ovaj primjer hadisa koji smo citirali, vidimo da on uradi djelo. Pa ga onda kaže ashabima, trebate tako uraditi. On je obavio namaz i onda se okreće ashabima i kaže, dakle, objašnjava, u ovome danu, danu Bajrama, klanjamo namaz, a onda idemo svojim kućama da koljemo kurbane. Ali onda Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, uvijek je znao da će biti nekih izuzetaka. Kao što je onda se ovaj insan javio. Kaže Allahov poslaniče, on kaže da on zaklao jučer, a poslanik kaže da nema kurbana prije klanjanja Bajram namaza. I mi tu imamo nekim dijelovima Bosne, da ljudi prije Bajram namaza kolju kurban za umrli. Negdje ćete to tako možda naletiti. Ja sam imao situaciju da dođu nam u oči Bajrama i kaže evo kurban za mog, ne znam, rahmetli babu. Pa pitam kako kurban, pa kaže oni kolju dan prije kurban za umrlog. To je sadaka, nije kurban. Vidimo dakle da ovdje Allah poslanik kaže kurban je tek poslije klanjanja Bajram namaza. Znači, poslije klanjanja Bajram namaza, kolje za žive, kolje za mrtve, kolje za koga hoćeš. Ali, dakle, tek poslije klanjanja Bajram namaza. I vidimo ovdje situaciju gdje ovaj čovjek, zamislite, molim vas, da se nađete u toj situaciji, kao ovaj ashab. On je već jučer zaklao. Jadnik pohiti on da to uradi, možda prvi. Jer se ashabi takmičili u činjenju dobrih dijela. Da on prvi zakolje kurban, možda da ga podijeli prije Bajrama. Jer je mislio da tako može. Pa mu kaže Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kada ga pita, mogu li ja kozu od 8 mjeseci? A mi znamo da ona ne može. Po pravilu ne može, dakle mora namiriti godinu. Kaže, možeš, ali poslije tebe to niko neće moći uraditi. Samo ti sad možeš uraditi. Kao i su se i tako odpravila. Ti sad zakolji i gotovo. Kraj, dakle nije više propis, samo za tebe važi. Subhanallah, zamislite da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kazao čovjeku, ne možeš. On ima kozu, jednu kozu sam, a jučer je zaklao kurban. U želji, jel tako, da što prije uradi dobro djelo.
I samo poslanik kaže, ne možeš ti to raditi. Onako trese ga. I svi odlaze kućama posle Bajrama, kolju kurbane, jedu sa svojom ponosom, jedu kurban i dijeli kurban. A njemu se ne pika u kurban, ono što je juče zaklao. Zamislite kako bi se on teško osjećao u toj situaciji, u tom trenutku. A nije imao novca da ode da kupi, nema od koga. Ljudi odlaze za svojim poslom, za svojim obavezama. Da oni kolju kurban. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem pridobija ljudska srca. Pa kaže, možeš, zakolj. I koliko imamo hadisa gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako postupa. Kada neki pravi neke iznimke od pravila. Samo zato da bi pridobio ljudska srca. Jer je on, sallallahu alejhi ve sellem, uvijek davao prednost suštini nad formom. Mi danas u svijetu u kojem živimo, često, većina ljudi, pa čak i ovi dakle, koji su, drže do vjere mnogo, više dajemo prednost formi nad suštinom. Što je veoma pogrešno. Ne može jedno bez drugog, dakle jedno uz drugo mora. Ti namaz, ne možeš sjest na klupu i reći, ja sad u suštini, ja sad zamišljam namaz. Bil bio ispravan, pa ne bi, nisi ga niklanio. Moraš obaviti namaz. Moraš zaklati kurban. Ali da to ne bude samo mehanički onako, da ja samo obavim namaz. Znači da klanjam namaz pa da idemo pit kahu, da idemo u utakmicu. I te sve vrijeme je nešto to drugo tamo. Moramo se posvijetiti ibadetu. Kad već odvojiš vrijeme za ibadet, onda mu se barem posvijeti. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle uvijek vidite, on hoće ljudsko srce da uzme, da kupi. A gledamo formu, nije forma ispoštovana, dakle ovo ne može ovaj njegov koza. Ne može se zaklati, ne može se prinijeti kao žrtva. A šta kaže poslanik, može, kolje. Da bi on otišao u svojoj kući, ili tako sa svojom porodicom mogao da bajramuje na lijep način. Samo jedan slikovit primjer. Šta znači forma i suština. Uzvišeni gospodar je stvorio čovjeka. Ima dvije dimenzije. Ima tijelo, ima dušu. Tijelo je forma. Ono što mi vidimo. A duša je suština. I većina ljudi pridaje prednost formi. Pa trčimo, pa idemo u teretanu, pa tegovi, pa ovo ono. Što bi ja moj profesor kazao, kantice ovdje. Izgledu. Sređujemo se. Šišamo brade, kose, šminkamo se, ne znam. Ali koliko ljudi posvećuje pažnju svojoj duši, kao što mi večeras smo posvijetili pažnju svojoj duši. Pa smo došli da nahranimo svoju dušu, ali mi smo manjina. E na isti način Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči nas da sve ibadete, sve propise gledamo na taj način. Svaki propis ima svoju formu, ima suštinu. E mi moramo gledati u srž propisa. Nije džaba poslanika od ova, jel daj nam da vidimo stvari onakve kakve one jesu. Da vidimo suštinu stvari, da vidimo zaista zašto je taj namaz propisan. Pa zašto ga moramo pet puta klanjati dnevno? Zašto moram ujutru ustati kad svi spavaju? Zašto moram ljeti na večer čekati 11 sati da klanjam? Zašto? Jel samo onako da fiskultura? Jel post samo onako da bi smršao? Jel zekat samo onako da bi tamo na čeku bio? Dao i onaj zekad. Se priča. To su forme. Kojima većina ljudi pridaje pažnje. Kao što većina ljudi samo tijelu pridaje pažnje. Izgube veze sa suštinom. Zašto je nama? Zašto je Allah ga propisao? Zašto je nam je post propisao? Zašto je kurban propisao? Da nas uzvišeni gospodar naučio da u životu šta god hoćeš da uradiš, moraš nešto žrtvovati. Allah nas uči žrtvi. Ne može onako na tacne samo. To je u dženetu. U dženetu je na tacne. Sve. Zini, nisi, zamisliš, evo, odmah. Na dunjaluku nije tako. I u kafiću jeste na tacne, a moraš platiti kasnije. Dakle, imaju to na umu. Uči nas Allah žrtvi. Da se moramo žrtvati. Pa od Adem alaih salama, njegovih sinova, mi imamo kroz Kur'an primjer, što oni rade? Prinose žrtvu. Pa Allah jednog primi, drugog ne primi. Ali vidimo dakle da od početka, od stvaranja svijeta, dakle to je to pravilo na dunjalku. Da je Allah uspostavio takva mjerila
kantare na planeti se, među nama ljudima, da svako od nas mora neku žrtvu prinijeti. Dobar student, dobar učenik, njegova je žrtva sati učenja, ne prospavane noći. Onaj ko uči Kur'an, ko se druži sa Kur'anom, uči Hifz ili Hafiz, mi znamo li tako da su to sati učenja, ne prospavane noći. Otek noć. Radi koga? Radi Allah. To je žrtva koju ti daješ. Pa čovjek radi za sebe, za svoju porodicu. Žrtvuje se. Koliko imamo ljudi koji rade teške fizičke poslove? Koji rano ujutru ustaju. Kasno navečer dolaze i kući. Zašto? Da bi svoju porodicu obezbijedio hljeb, kor. Naši roditelji. To je žrtva koju oni podnose. I da bi mogli kasnije tu žrtvu nekako da naplati. I naplati će ako Bog. I na ovome svijetu, a posebno na budućem svijetu. Žrtva sportiste. I da provodi sate u treningu. I pada, i ustaje, i bori se, i trenira. Kako kaže, i krv i znoj. Da bi postigao neki rezultat. On daje žrtvu. Dakle, moraš neku žrtvu da dadneš. Da bi kasnije mogao nešto da dobiješ. I zato je ibret kurbana kojeg insan kolji. Mi znamo prije, ja se sjećam kao dijete, kada smo u porodici, u širem krugu rodbine, klali kurban. Pa znate da se uvijek, tako često, tako onaj, kada se krava kolje, da se od neke tetke, amidže, nekoga, dakle, ko živi na selu, ko drži krave ili ovce, da se od njih, dakle, kurban uzme, pa kod njih koljemo kurban. I kod dijete sam gledao, recimo, moja amidžinca, kada bi kod njih klali kurban, ona cijelo jutro plače. Pa kaže, nije amidžinca, što plačeš? Koljemo kravu, kurban, mislim, bajram je, radujemo se. Ona je se vezala za onu kravu. Ona je se emotivno vezala za nju. Ona njoj dala ime, ne znam, Šarolja. I ona sa njom priča, ona sa njom razgovara. I njoj je teško tu žrtvu kada se prinosi. Jer ona nju osjeća. Zašto Ibrahimu biva naređeno da žrtvuje svoga sina? Jer ga voli. Jer ga je volio, jer ga je čekao desetinama godina. Nije imao, pa po stare dana dobio ga. Pa tek ono kad dječak, jel tako se oformi, e, haj sad Ibrahim, haj sad ga žrtvuj. Radi koga? Radi Allah. A da ima na što si spreman. Kakva je tvoja žrtva? Imamo li, jel tako? Imamo li snage, imamo li emociju da žrtvujem? Pa bi ljudi, jel tako, dakle, vezali se. Mi danas imamo malo, izgubili smo tu emociju. Kad god imamo mogućnost, bolje da uradimo tako. Ako insan ima mogućnost da nabavi. Evo ovdje vidimo, dakle, ovcu, ne znam, kravu kod nekoga. Pa da neki način se insan bare malo približi tome. Emocije nemamo i lijepo je, naravno, kad mi odimo u adresu i uplatimo i u neku instituciju. Međutim, nemamo tu emociju. To je najveća žrtva, to što ćeš ti otići, potroši goriva. I što ćeš platiti. Dakle, nikakvu ti emociju ne možeš za to. Osim, ne znam, ako nisi išao u medresu, pa te veže ta škola zato što si kroz nju prošao. Pa želiš da je pomogneš na taj način. Tu ti može vezati emociju. Na taj način se može vezati za nju. Pa ima neki osjećaj. Zašto ti to radiš? I mi znamo da se kurban dijeli. Kurban, ali ne možeš ostaviti cijeli kurban, ne možeš ostaviti sebi. Kod nas je ono... Mijenjaju se kurbane. I ja to svaki bajram govorim, i uvijek. Nemojte valjom mijenjati kurbane. Zaklo i kroz cijelo selo prođe i odnese, onda onaj drugi prođe, treći, četvrti. I ti kad dođeš kući na kraju dana, svi imaju isto kila mesa ko što su zaklali, ko što su dobili. Ako je krava 30 kila mesa, svi na večer imaju 30 kila mesa. Malo izmiješano, malo ovčetine, malo ovo, malo onog. A nije to suština. Suština ako je kurban 30 kila, da tebi na kraju dana bude 10. To je suština kurbana. I da ti ostane trećina. A da one dvije trećine podijeliš. Hajmo tako da pričamo, narativ da pravim. Ja od početka kad sam počeo klati kurban, kad me Allah počastio time, nisam to išao dijeliti. Dvije trećine uzmem i odnesem, ne znam. Adresu, merhamet, negdje kome je potrebno.
nekome ko možda nije zaklao veći komad odnese. Hajmo na taj način da djelimo. Ne mijenjamo kurbane, znaš. Onaj ti dođe, pa sačkaj, kaže, da ja tebi dadnim, jel? On sačka na vratima, ne moraš mu nići. Oma razmjena. Pa nije, pa tako se dešava, mislim, to je tako. I na kraju svi isto kila imaju. Ništa, frižidije ne može stat. Nema, kaže, jeste ostalo, prošle godine ima kurbana. Subhanallah. Da li ćemo odgovarati za to meso? Što toliko stoji u frižidijeru? Nemo na umu to, dakle, gledajmo, tražimo suštinu. I zašto ga dijelimo? Na isti način, dakle, iskušenja kojima nas Allah časti, ja bih rekao. I ona žrtva koju imamo, koju prinosimo. Treba mi nju da dijelimo sa drugima. Pa neko ima teže iskušenje i težu žrtvu dijeli, živi, predaje Allah. Neko ima možda lakšu. Imamo studente koji dođu ili tako u Sarajevo da studiraju, čiji su roditelji možda morali kredit da dignu, da bi ga mogao školovati. A neko živi tu, po fakultetu je prednosom. I kad vi razmijenite ta iskustva, te žrtve, da kažeš, moj babo morao to i to da uradi da bi ja mogao da studiram, ovaj kaže, ja ne znam, ja živim tu preko puta fakulteta, pa kad ti vidiš koliko neko žrtvu pridaje da bi se školovao, da bi studirao, onda ćeš više Allahu biti zahvalan onome što imaš. Koliko ima studenata koji moraju da rade i studiraju, možda prima stipendiju, ne smiju mu ocjene biti loše zato što će izgubiti stipendiju. On mora i da radi i da uči. A drugi možda ne more. Drugi samo uči. Zato što su u solidnoj, normalnoj finansijskoj situaciji. I zato je važno da i ta iskušenja, i te žrtve da mijenjamo sa drugima. Kao što ovaj kurban uzmemo pa odnesemo nekome, podijelimo ga, dijelimo i ove žrtve koje imamo. Pričajmo. Ne da bi se mi nekome jadali. Da kažem ja, moje babo morao digne kredit da bi ja se školovao. Nego da vidimo Allahove blagodati koje su date meni, tebi, petom i desetom. A na taj način razmišljamo funkcionalno. Na kraju imamo na umu, budimo svjesni. Govorimo o kurbanu. O žrtvi. O mesu. Imamo na kraju na umu kuranski ajet, uzvišeni gospodar kazao, obraćajući se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ali svima nam onaj poznati kuranski ajet: "Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Reci, kaže uzvišeni gospodar poslaniku, reci Allahu poslaniče: "Zaista moj namaz i moja žrtva i moj život i moja smrt lillahi rabbil alamin. Pripadaju Allahu gospodaru svih svjetova." Pa šta je moje i tvoje? Ono samo dijela što uradi. To je naše. To je ono što ćeš ponijeti. Sve to pripada Allah. Allah ti dao život, daće ti smrt. Isto što ti dao život, što živimo sad, tako će nas sutra, jel tako? I Allah uzeti nam duš. Pa ćemo ono što smo sakupili, ove halke, negdje ćemo mi vidjeti to ako Bog da. Kad dođemo pred gospodara, pa kad nas pita zašto si išao tamo, išao sam gospodar da bi naučio nešto, da bi se okoristio. Bar išao radi bereketa. Da to nađemo kod našeg gospodara. Molim gospodara sva na tome putu. Počasti. Proći ćemo dovu. Amin. Uvod bilaj mne šeitan na džim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, rabbil alamin. Ubu salim, ubu salim, ala rasulina Muhammedin, ala alihi, wa sahbihi, irmi'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Molimo ti, gospodar, podar nam svaki hajr i svako dobro na ovom i na budućem svijetu i zaštiti nas džehennemske vatre. Gospodar, molimo te za svako dobro za koje te molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, zaštiti nas od svakoga zla za koji kod tebe utočiše traže tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar naš, oprosti nama prisutnima i nasim osutnim. Gospodar, molimo se da nam se smiliješ na ovom i na budućem svijetu. Plemeniti gospodar naš, molimo te da Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te gospodar da Kur'an živimo, da po Kur'anu postupamo i da nas drugi po Kur'anu prepoznaju. Molimo te gospodar da budemo ponosni na naš din Islam. Molimo te gospodar da dostojanstveni budemo u nošenju bajraka Islama na ovim prostorima. Plemeniti gospodar, molimo te da do svoje smrti tebi na sred padamo. Molimo te gospodar da samo svjedočimo da nema drugog Boga osim tebe, da je Muhammed tvoj rob i tvoj poslanik. Molimo te gospodar da učvrstiš naš jeki i naše ubjeđenje. Molimo te gospodar da Islam iskreno živimo.
Molimo te, gospodar, da budemo od onih koji će mijenjati stanje ovoga društva. Molimo te, gospodar, podar nam svaki hajre, svako dobro i zaštite na džehennemske vatre. Gospodar naš, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nas se i u džennet na svoju milošću uvedi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Subhana.